I naša zemlja se po drugi put uključila u obeležavanje Evropske nedelje testiranja na HIV koja prethodi 1. decembru, Svetskom danu borbe protiv ove bolesti. Doktorica Gordana Krtinić, rukovodilac za zarazne bolesti, ističe da HIV infekcija više nije bolest, već stanje u kojem se uz adekvatnu terapiju može normalno živeti. Međutim, u Srbiji je i dalje niska stopa testiranih osoba. Procene su da u našoj zemlji živi 3000 osoba koje su inficirane HIV-om, a da to i ne znaju. Ono što je važno napomenuti jeste da u Srbiji od 3000 osoba inficirano, koliko se procenjuje da ih je inficirano HIV-om, praktično svaka treća osoba pripada uzrastu od 19 do 29 godina, što je zaista ono što je važno napomenuti. Naše mlade generacije, znači moramo učiniti sve da im učinimo pristupačnim prvo savjetovanje i testiranje, da bi što pre saznali svoj HIV status, a zatim i terapiju da bi imali kvalitetno obezbeđen život. Grad Subotica podržao je obeležavanje Evropske nedelje testiranja na HIV. Pored toga što podržava rad nevladinog sektora određenim novčanim sredstvima, ove godine iz budžeta grada je izdvojeno 40.000 dinara za rad udruženja građana Stav Plus. Da li je ova pomoć sasvim dovoljna? Pa možda da kažem nije, ali je jedina moguća u ovome trenutku. Ja sam siguran da i u narednom periodu nećemo odustati od pružanja podrške ne samo ovoj organizaciji, nego i svim ostalim, ali danas prosto govorimo o ovoj. Nećemo odustati od pružanja podrške, kolika će ona biti, pa verovatno srazmjerna stanju u kome se danas nalazimo, ali u svakom slučaju potrudit ćemo se da je ne umanjujemo. U okviru obeležavanja biće organizovano dobrovoljno poverljivo savjetovanje i testiranje sutra od 11 do 14 časova u studentskom domu Ivo Lola Ribar. 1. decembra u Zavodu za javno zdravlje u prostorijama Centra za promociju i kontrolu bolesti od 8 do 14 časova, a biće organizovano i noćno testiranje istog dana od 19 časova do ponoći. Testiranje će se obaviti brzim testovima čiji rezultati su poznati kroz nekoliko minuta. Upućen je poziv svima, a posebno studentima, da se odazovu na testiranje. Pozivam što više studenata da dođu. Ja kao neko ko već jako dugo godina radi sa studentima, znam da oni se jako mnogo interesuju oko HIV-a, skloni su jako mnogo da pitaju. Međutim, onoga dana kada je testiranje, odaziv je relativno mali. Mali je zbog toga što postoji određeni strah saznati ili ne saznati istinu. Mislim da to moraju na neki način da prevaziđu i da se odluče da se testiraju. Prema poslednjim podacima, u Vojvodini su od početka registrovanja obolelih do novembra ove godine dijagnostikovane 422 osobe inficirane HIV-om, od kojih je 214 obolelo, a 113 umrlo. U Subotici su do sada dijagnostikovane 53 osobe. 23 su obolele, a njih 11 umrlo.